Rukovodstvo Evropske unije konačno izgubilo vezu sa stvarnošću i primorava Ukrajince da žrtvuju svoje živote radi stupanja u Evropsku uniju, a politički lupeži manipulišu temom obnove ukrajinske državnosti u ranijim granicama računajući na uštedu novca koji se izdvaja za Kijev, izjavio je zamjenik predsjedavajućeg Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev. Gradski ludaci koji sebe nazivaju rukovodstvom Evropske unije konačno su izgubili vezu sa stvarnošću i primoravaju nesrećne Ukrajince da žrtvuju svoje živote radi stupanja u Evropsku uniju, napisao je Medvedev na svom Telegram kanalu. Prema njegovim rečima, NATO istovremeno nastavlja da se protivno logici i zdravom razumu približava granicama Rusije, stvarajući realnu opasnost od svjetskog sukoba i stradanja znatnog dela čovečanstva.